Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite žurnal 27. januar. Prolazi u znaku sljedećih vijesti. Milorad Marković izabran za vrhovnog državnog tužioca. Obilježen Međunarodni dan sjećanja na žrtve Holokausta. Da li je Evropska unija samo lijepo i lažno obećanje Zapadnom Balkanu? Crnogorski rukometaši protiv Belgije ili Italije traže vizu za svjetsko prvenstvo. U Crnoj Gori s jutra pretežno sunčano do 15 stepeni. Crna Gora je dobila vrhovnog državnog tužioca nakon 4 godine VD mandata. Na čelo vrhovnog tužilaštva većinom od 61 glasa izabran je kandidat Milorad Marković. Njega su podržale sve partije parlamentarne većine, kao i opozicioni građanski pokret URA, Bošnjačka stranka i Socijaldemokrate. Podršku nije dobio od Demokratske partije socijalista. Milorad Marković izabran je za vrhovnog državnog tužioca. Tokom rasprave u Skupštini šef kluba Nove srpske demokratije Slaven Radunović rekao je da kandidat Marković je dobio podršku jer nije bio dio sistema koji je pokazao ogromne slabosti. Radunović je naveo da Marković ima 3 zadatka, da se bavi aktuelnim problemima organizovanog kriminala, da istraži ratne zločine i da se pozabavi problemima u tužilačkoj organizaciji. Treći zadatak koji je pred VDT-om je možda i najvažniji za ozdravljenje crnogorskog društva. Ljudi koji su zloupotrijebili ovlašćenja koja im je dala država, koja im je dao narod, sredstva koja su dobili, da bi štitili kriminal, a borili se protiv političkih protivnika, treba da završe iza rešetaka. Poslanik DPS-a Andrija Nikolić ocijenio je da atmosfera u susret izbora vrhovnog državnog tužioca nije dobra i zdrava. Do ovih navoda koje čitamo iz plave sveske, gdje se vidi da je šef specijalnog policijskog odjeljenja kojeg predlaže specijalni državni tužilac i bez specijalnog državnog tužioca to lice ne može biti imenovano niti razriješeno, odavao službene informacije neovlašćenim licima. Demokratska narodna partija dala je uslovnu podršku Markoviću, dok iz Demokrata poručuju da smo 30 godina gledali kako se zakon savija i lomi, kako bi se udovoljilo Sky junacima. I očekivaće od njega da se aktivno u skladu sa svojim nadležnostima uključi u raskrinkavanje zloupotreba od strane tužilaštva i sudova u postupku poznatom kao državni udar, ali će očekivati od njega da nezavisno i nepristrasno učestvuje u raskrinkavanju i ovih borbi za prevlast u bezbjednostnom sektoru, pošto mi se čini da je ovdje čitava tuča politička u tome ko ima monopol nad Sky aplikacijama. Kako se partijski policajci, partijske sudije, partijski tužioci su samo jedni obični glumci u jednoj mračnoj predstavi izdaje. Dakle, u jednoj predstavi kako izdati svoju zemlju u 3 čina. I nakon 3 čina, i nakon 30 godina, dojenci, kraj. Poslanik socijaldemokrata Nikola Zirojević rekao je da u izboru vrhovnog tužioca nije bilo dijaloga vlasti i opozicije, ali pored toga podršku su dali Markoviću. Iz Pokreta Evropa sad poručuju da vrhovni tužilac mora biti pravedan kako se istrage ne bi pretvorile u progone. Poručio bih kandidatu gospodinu Markoviću, kojeg je Pokret Evropa sad podržao za mjesto vrhovnog državnog tužioca, da pravda ne traži nikakve nagrade. Jer ako pravda ište nagrade, onda je to trgovina, a ne pravda. Želim mu srećan rad. Lider građanskog pokreta URA Dritan Abazović negodovao je zbog stava skupštinske većine da rasprava treba da teče isključivo u pravcu izbora vrhovnog državnog tužioca, što je odlučeno na kolegijumu skupštine. Mi ovdje treba da pričamo o Skaju, nego o čemu da pričamo? O čemu da pričamo? A mi hoćemo da pričamo
O plavoj svesci, o državnom, o čemu ćemo da pričamo? Treba da izaberemo čovjeka na 5 godina u punom mandatu da uradi, nadam se, neke istorijske stvari i mi hoćemo svima da zavrnemo usta. Marković je dobio podršku 61 poslanika. Pored partija parlamentarne većine, za Markovića su glasali i opozicione partije URA, Socijaldemokrate i Bošnjačka stranka, kao i nezavisni poslanici. Predsjednik vlade Milojko Spajić uputio je čestitku povodom izbora vrhovnog državnog tužioca. Nevjerovatnih 75% parlamenta ostavili su danas političke razlike po strani u cilju ostvarenja vladavine prava. To je najveća pobjeda građanske Crne Gore i pokazatelj društveno-političkih sazrijevanja, stoga čestitam parlamentu. Na današnji dan nije izabran samo VDT, već je data šansa evropskoj budućnosti Crne Gore, napisao je Spajić na mreži X. Povodom izbora vrhovnog državnog tužioca oglasio se i predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Danas je značajan dan za Crnu Goru i izgradnju naših demokratskih institucija. Time je učinjen ključni korak u jačanju vladavine prava i sprovođenju pravde u Crnoj Gori, ali i dokazana sposobnost naše zemlje da prevaziđe podjele u ime zajedničkog javnog dobra. Ovo je iskorak ka daljem jačanju pravosudnog sistema, odlučnijoj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije i u krajnjem uspostavljanju pravednijeg društva. Ovim dokazujemo posvećenost demokratskim principima i evropskim standardima koje ističemo od početka svog mandata, kako bi u najkraćem roku postali dio evropske porodice i prva naredna članica Evropske unije, naveo je Milatović na mreži X. Uz podsjećanje da je na današnji dan prije 79 godina oslobođen ozloglašeni koncentracioni ili bolje rečeno kamp uništenja Auschwitz, predsjednik parlamenta Andrija Mandić je ukazao i na drugi po veličini logor, Treblinku, ali i na to da se jedan lokalni Auschwitz nalazio i na prostoru tadašnje Kraljevine Jugoslavije. Povodom ovog važnog datuma, predsjednik parlamenta i predsjednica jevrejske zajednice simbolično su zapalili 6 svijeća u znak sjećanja na 6 miliona stradalih. Skupštinu u saradnji sa jevrejskom zajednicom obilježila je Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta, 27. januar. Na današnji dan prije 79 godina oslobođen je ozloglašeni logor Auschwitz. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić naglasio je da je predstavnik naroda koji je zajedno sa evrejskim narodom dijelio tužnu sudbinu, ali i herojsku borbu protiv nacizma i fašizma. Vidjet ćemo još jedan lokalni Auschwitz, vidjet ćemo Jasenovac i brojne druge logore u kojima su Srbi, Jevreji i Romi zajedno dijelili sudbinu jagnjadi okružene svirepim vukovima. Egzekutori u tadašnjoj NDH, koja je kontrolisala jedan dio današnje Crne Gore, bili su podjednako, ako ne i svirepi, nego što su bili njihovi saveznici po zlu u nacističkoj Njemačkoj. Obaveza svih je da daju doprinos da se ideje i ideologije koje su dovele do najvećeg zločina u istoriji čovečanstva više nikada ne vrate, kazao je Mandić. Izrazio je i važnost da svi zajedno sačuvamo jedinstvenost Crne Gore, oličenu u različitosti kultura. Danas, odajući poštu svim stradalima u holokaustu, molim vas da se pomolimo za mir svuda u svijetu. Ako svi ljudi požele mir i budu predano radili na tome da zavlada mir na onim mjestima gdje danas imamo rat, mir će sigurno pobijediti i doći će blagostanje za svakog pojedinca na ovoj planeti. Izložba pod nazivom Tišina razorenih zidova je prikaz fotografija sinagoga koje su uništene za vrijeme holokausta. Predsjednica jevrejske zajednice Nina Ofner-Bokan je naglasila da je ovo podsjećanje na pogrešnu ideologiju, koja je za cilj imala brisanje svih tragova postojanja jevrejskog naroda. Riječ nikada više bili su obećanje da se tragedija kakva je holokaust neće ponoviti, a danas svjedoci smo ogromnih izazova sa kojima se suočava čitav svijet, upravo u sprečavanju ponavljanja istorijskih grešaka. Sjećanje na holokaust ne smije ostati samo obaveza prema prošlosti, već i ključ za oblikovanje budućnosti. Ofner-Bokan kaže da smo svjedoci porasta antisemitizma u Evropi i šire. Dodaje da sa ponosom možemo reći da Crna Gora se odupire ovom zlu. Kao izuzetan primjer multinacionalnog zajedništva,
gdje različite etničke grupe žive u skladu, stvarajući bogatstvo razlikovnosti koje čine srce ove naše zemlje. U ime svih Jevreja, kao ime jevrejske zajednice Crne Gore, želim izraziti duboku zahvalnost državi Crnoj Gori za jednoglasno usvajanje amandmana za izgradnju prve sinagoge u Crnoj Gori, prve koja će biti od temelja izgrađena nakon holokausta. Predsjednik Skupštine i predsjednica Jevrejske zajednice simbolično su zapalili 6 svijeća u znak sjećanja na 6 miliona stradalih u holokaustu. Događaju su prisustvovali poslanici, predstavnici diplomatskog kora, kao i članovi i prijatelji Jevrejske zajednice Crne Gore. 2 milijarde besplatnih grantova najavila je Evropska komisija zemljama Zapadnog Balkana u naredne 3 godine. Da li je ovaj novac zaista besplatan? Hoće li nam pomoći da u Evropsku uniju uđemo u narednih nekoliko godina? Te da li taj ekonomsko-politički savez ima budućnost? Pitali smo ekonomskog analitičara Vladimira Đukanovića. Plan rasta za Zapadni Balkan, koji je Evropska komisija usvojila u novembru prošle godine, predviđa finansijsku podršku od 6 milijardi eura za period od 2024. do 2027. godine. Od ovih sredstava 2 milijarde su bespovratni grantovi, dok 4 milijarde su predviđene za povlašćene kredite. Ekonomista Vladimir Đukanović kaže da je ovo samo populistička najava kako bi se pokazala prividna funkcionalnost sada nestajuće unije. 6 milijardi je prazna priča. Šta je 6 milijardi na region? To je nonsens. Znači, odavno smo trebali da uđemo u tu Evropsku uniju, da je bilo želje, ali sama unija strukturno nema šansu da preživi na duge staze. Slušate to 15 godina. Istu priču slušate. Pa vi shvatate, pa evo Srbija, Crna Gora, Albanija, pa zakonski okviri, pa 97% je usklađeno. O čemu mi pričamo? Kriminal je na istom, iako mi pričamo stalno, manje više na istom nivou kao ostatku Evrope. Statistika je tu. Pa primili su onu Bugarsku dok se zemlja raspada. U ekonomiji nema besplatnog ručka, podsjeća Đukanović. Smatra da su obećanja Evropske unije prazna priča, jer je i ta zajednica u fazi, kako kaže, propadanja. Videli smo Brexit, videli smo najavu AFD, ove nove desničarske stranke u Nemačkoj, koja je juče najavila da će preispitati članstvo Nemačke referendumom u Evropskoj uniji, i tako je raspoloženje u Evropskoj uniji. Ljudi su izuzetno nezadovoljni, naročito nakon COVID-a, kada smo videli da ta unija veze nema sa pravom unijom, ona je toliko labava da je totalno nefunkcionalna. Nakon nedavnog sastanka lidera Zapadnog Balkana u Skoplju, saopšteno je da realizacijom predstavljenog plana rasta, koji zavisi i od Evropske unije, ali prije svega od nas i komšijskih zemalja, bruto domaći proizvod po glavi stanovnika treba da se udvostruči u narednih 10 godina, sa prosječnih 6.000 po glavi stanovnika na 12.000 eura. Đukanović kaže da je to lijepa najava, od koje, nažalost, građani neće imati koristi. Dajte mi jednu konkretnu stvar u poslednjih 15 godina. Pokažite mi jedan most. Pokažite mi nešto da je Evropska unija rekla, sad ovaj most ceo, evo autoput u Crnoj Gori. Evo, mi ćemo da uložimo milijardu zato što će to da napravi čudo za region. Otvoreno je pitanje u kom pravcu će se Evropska unija kretati nakon izbora za Evropski parlament, koji će biti održani od 6. do 9. juna, budući da u zemljama starog kontinenta sada dominiraju desničarske stranke, a zaočekivati je da će se one zalagati za tvrđi stav po pitanju politike proširenja. Drugi protest povodom najavljene izgradnje višespratnice u centru Podgorice na bulevaru Ivana Crnojevića na zelenoj površini, gdje se nalazi nekoliko višedecenijskih stabala, održan je danas u 12 sati. Organizatori navode da je cilj okupljanja sprečavanje izgradnje zgrade na zelenoj površini, zaštita ovih površina u centru grada i stavljanje van snage detaljnog urbanističkog plana Nova Varoš 2. Ako želimo da gradimo gradove u kojima ćemo da živimo punim plućima, onda nam trebaju i zelene površine. Trebaju nam površine koje su povezane sa svim drvoredima u ovom gradu i sa svim park šumama. I ovaj prostor je pravljen prije 50 godina da bi građani i stanari ovih zgrada ovdje tek danas i tek narednih godina uživali u ovim 50-godišnjim stablima. Predstavnica stanara Ivana Radulović pozvala je nadležne da se što prije sastanu i nađu rješenje, odnosno spriječe devastaciju prostora.
Naš predlog je da se on stavi van snage jer je rađen isključivo u korist investitora, a ne i u korist građana i prirode, kako bi to trebalo da bude. Predlažem da nadležni dođu i uvjere se lično da je ovo prostor, da je ovaj prostor već gotov park i ova višedecenijska stabla su svedoci da ovo nikada nije bilo neplodno zemljište kako to katastar beleži. Iz mjesne zajednice Gorica Adi Jakupović kazao je da nakon prvog protesta nisu dobili nikakvu informaciju od nadležnih, međutim to ih nije obeshrabrilo da budu odlučni u borbi za bolje životne uslove svih mještana Gorice. Ćemo nakon toga što zabranimo gradnju ove zgrade, a siguran sam da ćemo u tome uspjeti, preći na brdo Gorica, koje je također devastirano i koje se tek planira devastacija njegova, to sigurno nećemo dozvoliti. Kvalitet života nije zgrada do zgrade, što se u današnjem vremenu servira kao luksus građanima, naglasila je Nevena Petković iz Centra za zaštitu i proučavanje ptica. Kvalitet života je zelena površina, savršeno ukomponovana u stambeni kvart Podgorica. Svedoci smo da danas ima sve manje i manje ovakvih zelenih oaza u samom centru grada i zato je od neverovatne važnosti da se one sačuvaju. Od mještana ovog kvarta nezvanično saznajemo i da je spornu parcelu Demokratska partija socijalista prodala investitoru Eurozox za više milionski iznos. Prethodna gradska uprava koju je vodila ova partija dala je saglasnost za izgradnju. Danas se u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve obilježava Savindan koji je ujedno i slava mnogim bratstvima u Crnoj Gori. Sveti Sava je utemeljivač Srpske pravoslavne crkve, veliki prosvetitelj i prvi zakonodavac u srpskoj državi. Gradio je hramove, bolnice, škole od srednjovjekovne Srbije do Caringrada, a sa ocem Nemanjom ustanovio je najvažniji srpski manastir Hilandar na Svetoj Gori. 8 vjekova već traje njegov duh koji je između ostalog zabilježen i u brojnim narodnim predanjima. Od polovine 19. vijeka među Srbima je i školska slava, a slavio se i u Knjaževini i Kraljevini Crnoj Gori sve do 1945. godine. Čućemo i ostale vijesti. Crna Gora ima potencijal da postane važan izvoznik poljoprivrednih proizvoda u regionu i šire, kazao je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vladimir Joković na sajmu Agro Belgrade 2024. u Beogradu. Iz ministarstva su kazali da su privrednici predstavili svoju ponudu na sajmu koji je počeo u četvrtak. Brojni posjetioci crnogorskog štanda imali su priliku da se upoznaju sa visokokvalitetnom i raznovrsnom ponudom proizvoda i usluga. 52-godišnji bivši službenik policije M.D. ubio je suprugu i 13 godina starog sina, a potom izvršio samoubistvo, kazali su iz uprave policije. Tragedija se desila u podgoričkom naselju Tološi sat nakon ponoći. Iz operativno-komunikacijonog centra naveli su da je M.D. koristio vatreno oružje. Prema za sada raspoloživim informacijama, pištolj koji je korišćen bio je u privatnom posjedu. Na licu mjesta su, dodaje se, pronađena još 2 komada vatrenog oružja za koja će pripadnici policije utvrditi da li su bila u legalnom posjedu. U Crnoj Gori nema lijeka Arvind, čija je sporna serija povučena prije nekoliko dana sa tržišta Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Zbog sumnje u neispravnost kvaliteta, kazali su za portal RTCG iz Instituta za lijekove i medicinska sredstva. Lijek Arvind u Crnoj Gori nema važeću dozvolu za stavljanje u promet, odnosno nije registrovan, što znači da se ne nalazi u prometu. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. U planu proširenje puta ka Studenom, potencijal za razvoj turizma. Blistava partija Luke Dončića, košarkaš Dalasa ubacio 73 poena. Planina Studeno, omiljeno izletište Danilovgrađana već godinama unazad. Loša infrastruktura, veliki je problem ovog mjesta, što su, kako kažu iz opštine Danilovgrad, prepoznali i u planu je proširenje puta kako bi se planina otvorila za veći broj posjetilaca, te na mapi Crne Gore zasijala kao turistička destinacija.
Na 1300 metara nadmorske visine, do desetak kilometara od centra Danilovgrada, nalazi se planina Studeno. Izletničko naselje je vazdušna banja sa preko 400 vikendica. Ovo mjesto utočište je za sve one koji žele da pobjegnu u prirodu, ali i dalje je nedovoljno valorizovano. Svakako, mi smo kao opština Danilovgrad prepoznali da je ovo jedan od dragulja naše opštine koji do sada, da kažem, po našem mišljenju nije bio dovoljno iskorišćen i njegovi potencijali nisu bili dovoljno valorizovani. Mi ćemo se truditi i trudimo se da u nekom narednom periodu tu sliku poboljšamo i da to osjete svi ljudi, kako svi stanovnici naše opštine, tako i ljudi koji gravitiraju u ovom prostoru. A za početak potrebno je poraditi na infrastrukturi. Krivine, uski putevi i rupe predstavljaju opasnost za vozače, posebno u ljetnim mjesecima, kada ovim putem gravitira najviše vozila. Stoga su u opštini zajedno sa nevladinom organizacijom Studeno odlučili da započnu projekat proširivanja puta kako bi on bio funkcionalniji. Usvojena je, da kažem, njegova inicijativa i da je kapitalnim budžetom predviđeno 1,4 miliona, ako se ne varam, eura da za adaptaciju i asfaltiranje ovog dijela puta koje će mnogo značiti, kako već rekoh, ljudima koji ovdje imaju vikendice i prolaze, a tako i onom broju ljudi koji živi u naseljima ili selima koja se nalaze na ovoj dionici. Inicijativu je predložio bivši potpredsjednik opštine, a aktuelni poslanik Duško Stijepović. Proširenje puta početak je planova za valorizaciju ove planine, a sljedeći koraci su razvijanje planinskog, seoskog, pa čak i zdravstvenog turizma. Inače, u našem narodu je Studeno prepoznato kao vazdušna banja. Ljudi koji imaju problema sa respiratornim upalama dolaze ovdje i na taj način, da kažem, priroda im omogućava da se liče. Pored loše infrastrukture, Studeno se suočava sa nepravilnim odlaganjem otpada, prekidima u snabdijevanju električnom energijom, kao i lošim vodosnabdijevanjem. Sve su to problemi s kojima Danilovgradska opština planira da se uhvati u koštac, a mnogi koji vole ovu planinu kažu da su otvoreni da im u tome pomognu na svaki način. Požar koji je pola sata prije ponoći izbio u specijalnoj bolnici za bolesti štitaste žlijezde i bolesti metabolizma Čigota Zlatibor lokalizovan je u 7 sati. Vatra je zahvatila krov i posljednji sprat zgrade. Prema dostupnim informacijama nema povrijeđenih. Vatru je gasilo 47 vatrogasaca sa 11 vozila do 7 sati kada je požar lokalizovan. 114 pacijenata, među kojima je bilo 30 djece, uspješno i brzo je evakuisano od strane zaposlenih i vatrogasaca. Slušamo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija saopštio je da će u srijedu na zahtjev Alžira razmotriti odluku Međunarodnog suda pravde koji je pozvao Izrael da spriječi svaki mogući čin genocida u Gazi. Alžirsko ministarstvo spoljnih poslova navelo je da bi sastanak trebalo da da obavezujući efekat na odluku Međunarodnog suda pravde o privremenim mjerama nametnuti izraelskoj okupaciji. Najviši sud Ujedinjenih nacija nije naredio prekid vatre u pojasu Gaze, ali je zatražio da Izrael preduzme sve mjere kako bi spriječio svoje snage da počine genocid u palestinskoj enklavi. Proces protiv Izraela za genocid pokrenula je Južna Afrika, koja je od Međunarodnog suda pravde tražila da naredi Izraelu da obustavi vojnu operaciju u pojasu Gaze. Huti su objavili da su pogodili projektilom tanker za prevoz nafte u Adenskom zalivu. Udar je izazvao požar u jednom od tankova, a posada pokušava da ga obuzda vatrogasnom opremom sa broda. Bezbjednost posade je najvažniji prioritet, ostajemo u kontaktu sa brodom i pažljivo pratimo situaciju, rekli su iz kompanije u čijem je vlasništvu pogođeni tanker. Američki zvaničnici rekli su da je brod američke mornarice odgovorio na poziv u pomoć i da na tankeru nema povrijeđenih. Francuski poljoprivrednici nezadovoljni vladinom politikom nastavljaju proteste. Kako javlja BBC, premijer Gabriel Attal posjetio je farmere u pokušaju da ublaži njihovo nezadovoljstvo. Farmeri koji tvrde da se bore za opstanak kažu da neće odustati od svojih zahtjeva. Oni traže zaustavljanje rasta birokratije, smanjenje cijena dizela za njih i veće subvencije kako bi se lakše nosili sa konkurencijom iz uvoza.
Odličan žrijeb za rukometnu reprezentaciju Crne Gore za baraž za svjetsko prvenstvo koje će u januaru naredne godine biti održano u Hrvatskoj, Danskoj i Norveškoj. Pobjednik kvalifikacionog dvomeča između Belgije i Italije koji je na programu u martu bit će rival Lavovima u baražu za plasman na planetarnu smotru. Dobra vijest je i što će revanš biti odigran u našoj državi. Prvi meč na programu je 8. ili 9. maja, a revanš u Crnoj Gori je 3 dana kasnije. Naša reprezentacija je do sad učestvovala na 2 svjetska šampionata. Košarkaši Mornara izgubili su od Krke 79-72 u 18. kolu ABA lige. Barani su ovim porazom, 14. u sezoni, ostali na začelju tabele. SC Derbi u 19:00 počeo meč protiv CD Vita Olimpije, a u nedjelju će na teren Budućnost Voli. Plavi gostuju u Megi i cilj im je da ostanu na pobjedničkom kolosijeku. Izabranici Andreja Žakelja su u nizu od 4 triumfa. Duel protiv Mege je sutra u podne. Ako želimo da napravimo dobar rezultat, baš moramo da smo fokusirani i da obratimo pažnju na osnovne stvari što se tiče krčanja, skokova, individualne karakteristike igrača, tako da sigurno težak meč, ali mislim da sa pravim pristupom koji ja očekujem smo favoriti i moramo to da opravdamo. Ekipa koja je do posljednje utakmice sa Partizanom gdje su izgubili imali 4 vezane pobjede i sigurno da su u dobrom ritmu i sigurno da će biti motivisani u ovom meču protiv nas i da pokažu u puno boljem svjetlu nego protiv Partizana. Nevjerovatna partija Luke Dončića u NBA ligi. Košarkaš Dallasa postigao je čak 73 poena u pobjedi ekipe iz Teksasa na gostovanju Atlanti 148-143. Svega 4 dana nakon što je Joel Embiid dao 70 poena za Filadelfiju, Luka Dončić je odigrao istorijsku utakmicu. Slovenački košarkaš je u pobjedi Dallasa nad Atlantom postigao čak 73 poena, što je 4. najbolji učinak svih vremena u NBA ligi. Dončić je iz igre šutirao 75%, a ubacio je 8 trojki. Igrao sam ono što mi je njihova odbrana pružala. U drugom poluvremenu su me konstantno udvajale, ali sam u više navrata uspio da im pobjegnem, ali i da razigravam sa igračem. Uz nevjerovatnih 73 poena, Dončić je upisao i 10 skokova i 7 asistencija. Bio je vruć, jednostavno se nije zaustavio. Pokušali smo sve u defanzivi. Saigrači su smjenjivali na njemu. Luka je čudo od igrača sa razlogom. Više poena od Dončića su u istoriji NBA lige postigli samo Wilt Chamberlain i Kobe Bryant. Njegova sposobnost da ide prema košu, stvara pozicije, pronalazi momke koji su slobodni. Radio je to na visokom nivou večeras. U sjenci impresivne Dončićeve partije ostao je učinak Devina Bukera. Bek Phoenixa je u porazu od Indijane postigao 62 poena. Arina Sabalenka odbranila je titulu na Australian Openu. Bjeloruska teniserka je u finalu nadigrala Qin Wen Zheng iz Kine 6-3 i 6-2. Sabalenka je od prvog do posljednjeg poena dominirala, samo na početku finala i u posljednjem gemu protivnici dozvolila break lopte, kontrolisala meč i zasluženo stigla do pehara u Melbourneu. Uprkos drugom slemu, Sabalenka neće preuzeti prvo mjesto na WTA listi, na kojem će i od ponedjeljka biti Iga Świątek. Želim da čestitam Zheng na sjajnim igrama. Teško je izgubiti finale, ali je ona mlada teniserka i sigurno će igrati još mečeva za titulu. Čestitam i njenom timu, sjajan su posao uradili. Iza mene su fantastične 2 nedelje, nisam mogla da zamislim da ću još jednom da podignem ovaj trofej. Bez riječi sam. Hvala i mom timu zato što je na mojoj strani bez obzira na sve. Hvala i mojoj porodici koja mi je najveća motivacija. Da ne zaboravim i publiku, hvala vam na podršci. Ovo mjesto je specijalno. Čekam da se vratim i nadam se da ću ponovo da osvojim trofej.
Sjutra se u Crnoj Gori u južnim i centralnim predjelima očekuje pretežno sunčano vrijeme uz promjenljivu oblačnost, uglavnom u jutarnjim satima. Na sjeveru će biti pretežno oblačno ponegdje sa slabim snijegom. Vjetar sjevernih smjerova umjeren do jak. Minimalna jutarnja temperatura vazduha -4, najviša dnevna do 15 stepeni. U Podgorici u nedjelju bit će pretežno sunčano uz promjenjivu oblačnost, uglavnom u jutarnjim i noćnim satima. Vjetar sjeverni i sjeveroistočni umjeren do jak. Jutarnja temperatura vazduha 4, najviša dnevna 12 stepeni. Pratili ste Žurnal. Ostanite uz Prvu. Želimo vam ugodno večer.